Prema rečima direktora Novice Nikolića, strategija poslovanja javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja biće usmerena na opšti razvoj i ostvarivanje višeg nivoa komunalne opremljenosti grada, kao i na unapređenje poslovanja ovog preduzeća. Preduzeće planira da u periodu od 2021. do 2025. godine zaposli nova lica i dostigne maksimalan broj koji iznosi 60 zaposlenih na neodređeno vreme. Aktivnosti javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja Leskovac u periodu obuhvaćenim ovim planom biće usmerene na oblast planiranja, razvoj GIS-a, razvoj saobraćene, vodovodne i kanalizacione infrastrukture, uređenje javnih slobodnih površina i izgradnju objekata od interesa za grad. Na sednici je data saglasnost i na odluku Komisije budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede u vezi sa dodelom podsticajnih sredstava za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava. Pravo na ovu meru ostvarilo je 990 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava i za njenu realizaciju predviđen je iznos od skoro 33 miliona 750 hiljada dinara. Takođe je i za meru 301 investicija za unapređenje i razvoj ruralne infrastrukture i usluga, odnosno bušenje bunara, podneto 4 zahteva. Pravo su ostvarila 4 registrovana poljoprivredna gazdinstva sa teritorije grada Leskovca u ukupnom iznosu 468 hiljada dinara, što je 60% od vrednosti bez obračunatog PDV-a, maksimalno 120 hiljada po šifri investicije. Prema odluci većnika biće raskinut ugovor između preduzeća Fasisol DOO sa sedištem u Manastirištu i grada Leskovca o davanju na upotrebu i korišćenje nepokretnosti u javnoj svojini i Republike Srbije radi izgradnje novog pogona i novih radnih mesta. Kao razlog je navedeno neizvršenje i nepoštovanje ugovornih obaveza. Ustanovljeno je da u predmetnom objektu ne postoji nikakva proizvodnja, da je objekat u ruiniranom stanju bez električne, grejne i vodovodne instalacije. Objekat je u potpunosti prazan, bez sredstava za rad. Na sednici je istaknuto i da će za finansiranje ili sufinansiranje programa i projekata udruženja iz oblasti socijalne zaštite u 2021. godini biti opredeljena suma od 31 milion dinara, dok će za godišnje programe 104 sportske organizacije sa teritorije grada Leskovca i za organizovanje sportskih takmičenja i manifestacija biti izdvojeno 95 miliona dinara, što je 30 miliona više nego u tekućoj godini. Usvojen je i predlog Nadzornog odbora javnog preduzeća Dom o obnavljanju ugovora o zakupu garaža, što će ovom preduzeću doneti dodatni prihod od oko 600 hiljada dinara u narednoj godini. Prema odluci većnika, 10 prvorođenih beba u 2021. godini dobit će novogodišnje paketiće, a vrednost jednog iznosi 20 hiljada dinara. Na sednici se raspravljalo i o razrešenjima i imenovanjima Komisije za planove grada Leskovca, kao i Skupštine grada Leskovca za sprovođenje javnog konkursa za izbor direktora javnih i javnokomunalnih preduzeća, čiji je osnivač grad.